Varšava je pozvala saveznike da približe sisteme protivraketne odbrane Kaliningradskoj oblasti, rekao je poljski ministar spoljnih poslova Radoslav Sikorski, odgovarajući na pitanje korisnika društvene mreže X na profilu stranke Građanska platforma. Proširenje radara ili antiraketa na teritoriju Poljske bilo bi veoma korisno sa stanovišta naših zapadnih suseda. Dakle, ako bismo mi dali teritoriju, radare, druge elemente, oni bi dali ono što najbolje rade. Onda bi to ukupno imali bismo ekonomsku korist i vojnu korist. Na kraju bismo bili sigurni, rekao je zvaničnik. Sikorski je nazvao Kaliningradsku oblast koja se graniči sa Poljskom i Litvanijom nepotkopivom raketnom krstaricom Ruske federacije. Poljski predsjednik Andrzej Duda izjavio je 22. aprila da su vlasti te zemlje spremne da razmeste američko nuklearno oružje na svojoj teritoriji. On je to objasnio rekavši da Rusija navodno sve više jača Kaliningradsku oblast sa vojne tačke gledišta, a nedavno je prebacila svoje nuklearno oružje u Belorusiju. Program Nuclear Sharing omogućava Sjedinjenim američkim državama da svoje nuklearno oružje stave u zemlje NATO-a koje ga ne posjeduju. Washington drži 100 komada taktičkog nuklearnog oružja u Evropi i Turskoj.